Hello, here's another video lesson on the passive voice in the present simple. This time we're going to deal with the negatives and questions in the present simple. First of all, I'm going to ask you about the difference between an active and a passive sentence. Koja je glavna razlika između aktivne i pasivne rečenice? U aktivnoj subjekat je veoma aktivan i radi neku radnju ili je radio. U pasivnoj rečenici subjekat je pasivan i trpi neku radnju. Evo naših rečenica iz prvog videa, ako ste gledali. Ako niste, savjetujem da pogledate njega prvo. Sladoled, tamo smo rekli da se sladoled pravi od šlaga i šećera. Ovdje imamo sada neko brašno i ovaj krstić, iksić, koji nam služi da ilustruje odrečnu rečenicu koja glasi They don't make ice cream from flour. Oni, neki tamo ljudi, ne prave sladoled od brašna. Mi želimo u stvari da sladoled stavimo u prvi plan i zato nam treba pasivna rečenica jer je subjekat ovdje potpuno nebitan. Pa ćemo ice cream staviti na početak. Ice cream ostaje nam don't make from flour. Ovo je najpre gramatički potpuno pogrešno, a i ovo je aktivni predikat. Značio bi da je gramatički tačno. Ice cream, odnosno sladoled, ne pravi ništa, znači ne radi ništa od brašna. Ice cream trpi neku radnju, pa će doći do sljedeće promjene, obratite pažnju. I dobili smo ice cream isn't made from flour. Sladoled se ne pravi od brašna. Šta se desilo, do koje promjene je došlo? Ovo don't koje nam označava nešto što je uobičajeno, odnosno što nije uobičajeno, prelazi u isn't. Ako se sjećate prvog videa, u ovom ovdje delu, odnosno u pasivnim rečenicama, jako je bitan glagol be, jer bez njega ne možemo da napravimo pasivnu rečenicu. Ice cream isn't i od make dobili smo made. Ajmo dalje da probate opet sami da zaključujete. They, neko nepoznat, they don't grow bananas in cold countries. Ljudi, neki tamo nepoznati, ne gaje banane u hladnim zemljama. I sada želimo banane da stavimo u prvi plan, pa ćemo dobiti Bananas don't grow in cold countries. U prvom videu rekla sam vam da glagol grow ima značenje uzgajati, ali i rasti. Ovo je potpuno tačna, gramatički tačna rečenica. Banane ne rastu u hladnim zemljama. I ovdje su banane aktivne, kao onaj čovečuljak skačući, onaj koji skače. Ne rastu. Međutim, ako želimo da kažemo da se ne uzgajaju u hladnim zemljama, doći će do sljedećih promjena. Šta smo dobili? U prethodnoj rečenici od don't je prešlo u isn't, međutim ovdje je prešlo u aren't. Zašto? Zato što je subjekat u množini. Ne možemo da kažemo bananas isn't, nego ćemo bananas aren't. Od grow dobili smo grown. Kako? Zašto? Od grow je nepravilan glagol, pa će biti grow, grew, grown. Potrebna nam je koja kolona? Treća. Ajmo dalje. They don't serve lunch at 3 p.m. Oni, recimo u nekom hotelu, ne služe ručak u 3 sata, već možda recimo u 1. Želimo da ručak stavimo na prvo mjesto, znači objekat ove rečenice. Koji je objekat? Da li je to lunch at 3 p.m. ili samo lunch? Samo lunch. Uvijek se pitate šta oni to ne služe. Znači oni ne služe šta, ne služe ručak. At 3 p.m. je u stvari priloška odredba za vreme. Ne spada u objekat, nije objekat. Da stavimo lunch na početak. Lunch don't serve at 3 p.m. Ajmo sjetiti se prvog i drugog primjera. Šta ćemo dobiti od don't? Biće tako, isn't i od serve. Je li pravilan ili nepravilan glagol? Pravilan, dodat ćemo samo d na glagol, pošto već imamo i. Lunch isn't served at 3 p.m. Znači, oni ne služe ručak u 3. Ručak se ne služi u 3 sata popodne, već recimo u 1. Hajmo dalje. Sada ćemo se baviti pitanjima. Do they feed the animals 3 times a day?
Da li hrane životinje 3 puta dnevno? Evo do kojih promjena će ovdje doći, slično kao i kod odričnih rečenica. Do the animals feed 3 times a day? Are, znači do će preći u are, znači bit će ili is ili are. Ovdje je are zato što su animals množina. Are the animals i od feed bit će koja kolona, druga ili treća? Treća. Kako glasi feed? Fed, fed. Are the animals fed 3 times a day? Da li se životinje hrane 3 puta dnevno? Odnosno, da li ih hrane oni? Do they always invite her to parties? Šta je ovdje subjekat u ovoj rečenici? Objekat. Objekat se uvek nalazi posle glagola. Znači, da li oni uvek pozivaju šta ili koga? Pozivaju nju. Koga? Nju. Her to parties. To nju, kad pređe na početak i bude subjekat, nećemo se pitati koga ili šta, već ko. Ko to je pozivan na žurke, pa ćemo reći to je ona i her u stvari postaje she. Evo ga ovdje. Do prelazi u is. Is she always, od invite bit će pravilan je glagol. Invited. Is she always invited to parties? Da li je ona uvek pozvana na žurke? Znači evo ga ovo her, objekat prešao napred, a ovo they se izgubilo zato što je potpuno nebitno. Idemo dalje, ovdje nam je subjekat poznat i imamo objekat. Objekat nam je geografija. Pitanje, does Mr. Green teach geography? Rekli smo još na početku, do i does koristimo za, da bismo postavili pitanje za nešto što je uopšteno. Da li on inače predaje geografiju? Geografija je objekat, nalazi se odmah posle glagola, pa će geografija izbiti ovdje nije baš prvo mesto, ali na mesto subjekta ovog iz aktivne rečenice. Does geography teach Mr. Green? Šta bi značila ova rečenica? Da li geografija predaje gospodina Greena? A mi treba da pitamo da li, sad to nije u duhu srpskog jezika, da li je geografija predavana od strane Mr. Greena? To kod nas zvuči jako rogobatno, ali u engleskom je sasvim normalno da koristite pasiv, u zavisnosti od toga šta želite da istaknete. Does će preći u is ili are, pošto je ovdje geography, bit će is. Is geography, i šta ćemo sada sa teach? Teach je pravilan ili nepravilan? Nepravilan, kako glasi? Teach, taught, taught. Pa ćemo reći, is geography taught by Mr. Green? Pošto nam je subjekat poznat, za razliku od prethodnih primjera gdje ste imali one siluete, ovdje je subjekat poznat i stavit ćemo by za Mr. Green, on je ovdje agent, tako se kaže. Ok, opet Japanci. In Japanese schools, do the students clean the classrooms? U japanskim školama da li učenici čiste učionice? Šta je ovdje subjekat? Objekat. The classrooms, znači objekat je uvijek posle glagola se nalazi. Ok, the classrooms izbija na prvo mesto. Znači, do the classrooms clean the students? Ovo bi značilo da li učionice čiste učenike, a mi želimo da kažemo da li se učionice čiste od strane učenika. Do prelazi u is ili are. Sad, pošto imamo ovdje množinu, šta će ovdje biti? Are. Are the classrooms clean? Pravilan, nepravilan? Pravilan. Pa ćemo dodati ed. Are the classrooms clean by the students? Pošto nam je subjekat, odnosno the agent poznat, dodat ćemo ovo by od strane učenika. I da rezimiramo, da vidimo šta se dešava. Znači, ako u aktivnoj rečenici imamo don't visit, doesn't clean, don't invite, doesn't make i tako dalje, ovo don't prelazi u am not, isn't ili aren't
u zavisnosti od onog pasivnog subjekta i na glagol pravilan dodajemo ed ili ga stavljamo u treću kolonu. To ste vidjeli na primjerima, ovo možete da prepišete da imate kod sebe u svesci ako vam nešto znači. A u pitanjima, kada pitanje počinje sa do ili does, to do ili does prelazi u am, are ili is, zavisno od ovog ovdje subjekta, i glagoli pravilni dobijaju nastavak ed, a nepravilni prelaze u treću kolonu. Make ide u made, grow grown, feed fed, teach taught. Ok, vidimo se u jednoj od narednih lekcija opet o pasivu, a bit će ih podosta. Klik na like, share, subscribe ukoliko želite da pratite našu stranicu, naš kanal i ukoliko želite još primjera vezanih za gramatiku engleskog jezika. Pozdrav, bye!